Uvaženi gledalci, dobro večer. Pratite Info Plus i danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktualne teme. Ovo su vijesti dana za 23. mart. Raste broj poginulih u terorističkom napadu u predgrađu Moskve. Uhapšena četvorica terorista. Za sada nema potvrde da među stradalima ili povrijeđenima u terorističkom napadu u Moskvi ima crnogorskih državljana, saopštio ministar spoljnih poslova Filip Ivanović. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio nakon sjednice Savjeta za nacionalnu bezbjednost da su sigurnost i bezbjednost građana Srbije prioritet. U nedjelju oblačno sa kišom povremeno. Najmanje 133 osobe poginule su u terorističkom napadu u Krokusa City Hallu u Moskvi, objavio je Istražni komitet Rusije na svom Telegram kanalu. Prema osnovnim podacima Ministarstva zdravlja Moskve, u napadu je povrijeđeno 127 ljudi, od kojih je 107 hospitalizovano. Kako se navodi u saopštenju Istražnog komiteta, privedeno je 11 osoba, uključujući 4 napadača, koji su direktno učestvovali u terorističkom napadu. Osumnjičeni su uhvaćeni u Brnjanskoj oblasti u blizini granice sa Ukrajinom. Jedan od uhapšenih terorista koji su izveli napad u Moskvi rekao je da je to učinio zbog novca. Objavio je TV kanal Rusija 24. Čovjek koji je govorio ruski sa jakim akcentom rekao je da je slušao propovjednika na internetu, nakon čega ga je kontaktirao njegov pomoćnik. Ponudio mi je da ubijam za novac, rekao je osumnjičeni terorista, navodi agencija Interfax. On je kazao i da mu je rečeno da ubija sve redom bez razlike. Federalna služba bezbjednosti Rusije saopštila je da su nakon napada u Moskvi teroristi imali namjeru da pređu granicu Rusije i Ukrajine i da su imali kontakte na ukrajinskoj strani. Utvrđeno je da je teroristički napad pažljivo planiran i da je oružje koje je korišćeno unaprijed pripremljeno u skrovištu. U telefonskom razgovoru sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom, predsjednik Bjelorusije Aleksandar Lukašenko izrazio je saučešće povodom napada u Moskvi, kazao je portparol Kremlja Dmitrij Peskov. On je rekao novinarima da su Putin i Lukašenko potvrdili spremnost da sarađuju u borbi protiv terorizma. Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija osudio je, kako su naveli u saopštenju, gnusan i kukavički teroristički napad u koncertnoj dvorani Krokus City Hall u Moskvi. Bijela kuća je također osudila teroristički napad u Moskvi, kao i portparolka NATO saveza Fara Dalala. Osuđujući napad, šef diplomatije Evropske unije Josep Borrell izjavio je da međunarodna zajednica mora da se čvrsto ujedini protiv terorizma. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen najoštrije je osudila napad na civile u Moskvi, za koji je preuzela odgovornost Islamska država. Von der Leyen je napisala na platformi X da su njene misli sa žrtvama napada i njihovim porodicama. Teroristički napad u Rusiji osudili su i kineski predsjednik Xi Jinping, prvi čovjek Francuske Emmanuel Macron, njemački kancelar Olaf Scholz, premijer Indije Narendra Modi i drugi. Savjetnik šefa kabineta ukrajinskog predsjednika Mihajlo Podoljak izjavio je da su bilo kakvi pokušaji da se Ukrajina dovede u vezu sa terorističkim napadom u Moskvi apsolutno neodrživi. Mediji prenose da kod dvorane Krokus City Hall veliki broj građana ostavlja cvijeće i igračke, odajući poštu poginulima.
Predsjednik Rusije Vladimir Putin izjavio je da će sutra biti dan nacionalne žalosti u Rusiji zbog žrtava terorističkog napada u Moskvi. Ministar spoljnih poslova Crne Gore Filip Ivanović kazao je portalu javnog servisa da za sada nema potvrde da među stradalima ili povrijeđenima u terorističkom napadu u Moskvi ima crnogorskih državljana. Ivanović je rekao da ruske vlasti još prikupljaju informacije o stradalima i povrijeđenima. Povodom terorističkog napada u Moskvi, najviši crnogorski zvaničnici i predstavnici političkih partija uputili su izraze saučešća Rusi i njenom narodu. Predsjednik Crne Gore Jako Milatović oglasio se povodom terorističkog napada u Moskvi koji se dogodio sinoć. Iskazujem duboko žaljenje zbog nedužno stradalih ruskih građana u terorističkom napadu u Moskvi i izražavam saučešće njihovim porodicama. Povrijeđenima želim brz i uspješan oporavak, napisao je Milatović na društvenoj mreži X. Predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić izjavio je saučešće porodicama poginulih u terorističkom napadu u Moskvi. Mandić je kazao da je cijeli svijet užasnut brutalnim terorističkim napadom u Moskvi. Ovo je još jedan tragičan prilog istoriji stradanja nevinih ljudi u bezumnim aktima nasilja. Terorizam je opasnost koja ozbiljno prijeti čovječanstvu i iziskuje odlučan odgovor, naveo je Mandić i uputio iskreno saučešće porodicama poginulih. Povrijeđenima želim brz oporavak, navodi se u Mandićevoj objavi na društvenoj mreži X. Šokirani smo terorističkim napadom u Moskvi i zgroženi informacijom da su civili u koncertnoj dvorani postali mete surovog napada, saopštila je ministarka kulture i medija Tamara Vujović. Naše misli su sa svim ruskim građanima koji su pogođeni ovim napadom, kazala je Vujović. Predsjednik Demokratske narodne partije Milan Knežević uputio je izraze najdubljeg saučešća ambasadoru Ruske federacije u Crnoj Gori Vladislavu Maslenjikovu povodom bezumnog terorističkog čina koji se sinoć desio u Moskvi. Knežević je zamolio ambasadora Maslenjikova da izraze saučešća prenese predsjedniku Rusije Vladimiru Putinu kao i cijelom ruskom narodu u nadi za brzim oporavkom povrijeđenih građana uz očekivanja da teroristički akti na mirne građane u Rusiji i cijelom svijetu moraju postati prošlost, a da će vinovnici bezumnog čina u Moskvi, teroristi i fanatici, biti što prije privedeni pravdi, navodi se u saopštenju. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je nakon sjednice Savjeta za nacionalnu bezbjednost da su sigurnost i bezbjednost građana Srbije prioritet. Vučić je poručio da će Srbija sačuvati zemlju u veoma složenom geopolitičkim okolnostima. Predsjednik Srbije ranije rekao da ima više razloga za održavanje sjednice Savjeta za nacionalnu bezbjednost, a da je teroristički napad u Moskvi neposredni povod. Vučić je sinoć uputio ruskim vlastima i građanima saučešće nakon napada u predgrađu Moskve. I patrijarh srpski Porfirije izjavio je saučešće povodom terorističkog napada u Moskvi i poručio da je Srpska pravoslavna crkva ujedinjena sa ruskim narodom u bolu i molitvi za postradale. Herceg Novi zabilježio je rekordnu posjećenost na prazniku Mimozi, dokazao da je za vrijeme zimskih mjeseci konkurentna turistička destinacija. Lokalna samouprava pokrenula je realizaciju brojnih projekata u cilju pune valorizacije resursa ovog grada, a kolega Miljan Živković posjetio je Herceg Novi i razgovarao sa prvim čovjekom Skupštine opštine Ivanom Otovićem. Brojni su projekti koji su pokrenuti i podržani od strane lokalne samouprave u Herceg Novom. Grad kulture, sunce i Mediterana,
ušao je u ozbiljan infrastrukturni ciklus sa inicijativama usmjerenim ka jačanju kvaliteta života njegovih stanovnika, ali i posjetilaca. Neki od najvećih projekata su oni koji se tiču uređenja šetališta 5 Danica, jedne od najpoznatijih promenada ne samo u regionu, nego i u čitavoj Evropi. Znači, završena jedna dionica šetališta koja je finansirana od strane vlade Crne Gore preko uprave za kapitalne projekte. Sada se radi druga dionica i uskoro očekujemo i početak radova na trećoj dionici koja će biti finansirana od strane Morskog dobra. Pored toga započeti su radovi na izgradnji moderne autobuske stanice koja će pomoći Herceg Novome da se dodatno saobraćajno uveže sa gradovima u regionu i da kasnije širimo mrežu ka brojnim drugim destinacijama u Evropi. Pored toga vrijedi istaći da se intenzivno radi i na poboljšanju putne infrastrukture kako u samom užem centru grada tako i u zaleđu Herceg Novoga. Herceg Novi ima ogromne turističke i kulturne resurse koji mogu učiniti razvoj grada, ali i jačanje ekonomije Crne Gore. U grad se u prethodnim vlastima, po ocjeni našeg sagovornika, nedovoljno ulagalo, a grad pod Orjenom svojim posjetiocima nudi brojne turističke atrakcije. Prisustvom brojnih stvaralaca i umjetnika, Herceg Novi važi za istaknuti grad kulture. Mi kao grad smo članovi brojnih međunarodnih asocijacija. Odnedavno smo dio i kulturne rute Savjeta Evrope Via Habsburg. U asocijaciji smo napoleonskih gradova. Vodimo računa da držimo i da održavamo dobre odnose i sa zapadom i sa istokom. Herceg Novi je grad koji ima preko 30 gradova prijatelja i pobratima. I to je najvidljivije kada organizujemo razne kulturne manifestacije u našem gradu, kada imamo brojne delegacije koje ovdje dijele sa nama sve te radosti hercegnovskih fešti. Pored toga, želimo da podijelimo i sa vašim gledalcima da je prošle godine Herceg Novi proglašen za evropski grad sporta, znači jedna izuzetno prestižna titula. U najavi su gradnje novih dječjih i sportskih igrališta. Nedavno uz pomoć Fudbalskog saveza Crne Gore napravljen je, odnosno renoviran je pomoćni teren fudbalskog kluba Igalo. Imamo jednu izuzetno modernu i multifunkcionalnu sportsku salu i vjerujem da ćemo u budućnosti nastavljati u Herceg Novome da organizujemo brojna prestižna evropska i svjetska takmičenja. Prethodna ljetnja i zimska turistička sezona ocijenjene su kao veoma uspješne. Osjetan je rast broja turista, naročito iz zapadne Europe. Povoljan položaj Herceg Novog, uslovljen blizinom dva aerodroma, osim bogate turističke ponude, razlog je takvog trenda. Zimska sezona se prije svega vezuje za praznik Mimoze koji je ove godine oborio sve rekorde. Na koncert otvaranja Halida Bešlića bilo je prisutno nekoliko desetina hiljada ljudi. Koncert na zatvaranju gdje je nastupalo prljavo kazalište također izazvao veliku pažnju i u tom periodu između dva koncerta posjećenost je bila na izuzetno visokom nivou. Tu su bili brojni kulturno-umjetnički programi, pučske manifestacije i pokazali smo da smo konkurentni i tokom tih zimskih mjeseci. Već su se počele sprovoditi sve neophodne aktivnosti kako bi spremno dočekali sezonu. Ove godine očekujemo također veliki broj gostiju iz regiona prije svega, jer najveći udio gostiju je ovdje iz Republike Srpske, Srbije, Bosne i Hercegovine, ali također imamo sve veći broj gostiju koji su obično smješteni u kolektivno smještaju iz Njemačke, iz Francuske, jer kao što sam rekao, Herceg Novi ima mnogo toga da ponudi, nije to samo obala mora, imamo i izuzetno atraktivno zaleđe, imamo brojne kulturno-istorijske spomenike. Jedan od važnijih projekata koji će Herceg Novi dodatno učvrstiti kao nezaobilaznu destinaciju na kulturnoj i turističkoj mapi Crne Gore jeste i najavljena rekonstrukcija tvrđave Španjola, koja će biti dom za umjetnike, međunarodni umjetnički i kreativni centar. Recept za bolji društveni poredak nalazi se u knjizi. Problem današnjice je što ljudi ne čitaju, a samim tim ne razmišljaju i ne čine ništa da njihova stvarnost bude bolja. Mišljenje je književnika i novinara Ranka Pavićevića, koji je nedavno bilježio 40 godina bavljenja novinarstvom i 30 godina bavljenja kulturom. Njegova knjiga Poetike jednog vremena promovisana u biblioteci Radoslav Ljumović, Pavićevićeva je hronika u okviru tih jubilea.
Koliko treba ljubavi da se istraje u vunenim vremenima u borbi za očuvanje slobode govora, misli i pisane riječi, dobro zna Ranko Pavićević, novinar, književnik, publicista i kulturni djelatnik. Svjedočanstvo o tri decenije života i dešavanja, hronika vremena kada su govorili ćutolozi, kako ih Pavićević naziva, hrabro zapisano perom istine, s dobrim namjerama i uz nepokolebljiv stav, upravo je Pavićevićeva knjiga poetetika jednog vremena. Ipak najvažnije u životu za pisca i za novinara da piše istinu u vremenu u kom živi. A Ranko Pavićević je razumio kako je i u ovom i svakom drugom vremenu problem ipak čovjek i njegov stav prema vremenu u kome živi, a nemali broj njih koji su sebe proglašavali genijalcima, a u suštini, kako to Ranko kaže, bili su ćutolozi tog vremena. Po ocjeni Đurića, Ranko Pavićević je dao nemjerljiv doprinos u borbi za pravo da govorimo ono što mislimo, da napišemo ono što osjećamo, da svjedočimo istinu, a da zbog toga ne budemo ispred vrata institucija. Njegova knjiga je, saopštava Đurić, izvanredan doprinos razumijevanja prošlosti i sadašnjosti. Poetika jednog vremena pisca i novinara Ranka Pavićevića predstavlja intrigantan i duboko promišljen prikaz kulturološkog, društvenih i političkih fenomena koji su oblikovali savremeno doba na prostorima bivše Jugoslavije. Ova knjiga nudi duboku analizu različitih aspekata života u turbulentnom vremenu raspada Jugoslovenske federacije, ali istovremeno i osvetljava dublje univerzalne teme koje su oblikovale ljudska iskustva i identitet. U svojoj kolumnistici Pavićević je ostao dosljedan profesionalizmu i kućnom vaspitanju, uvijek dajući argumente za rečeno, ocijenio je profesor Milorad Durutović. Hoću da kažem, sve što je pisao Ranko Pavićević u 50-ta kolumni koje sabira ova knjiga, pisali su i mnogi drugi, ali on je sve to pisao u vrijeme kada su ćutali mnogi drugi. Ili su pak svoje kritičke rezone iznosili dobro sakriveni iza paravana, lažnih imena, avatara, botova i sl. I nije to činio u službi neke propagande ili ideološke mašinerije, nego bez izuzetka uzimajući rakurs običnog naroda, čovjeka ili građanina. Pavićević istupa javno, hrabro, pismeno, estetski, korektno, čitalački, razumljivo, komunikativno, britko i jednostavno, kako bi nedvosmisleno razlučio nesrazmjeru između političke istine i životne istine. Najveća vrijednost je biti slobodan. Tako je bilo u svim vremenima, iako uvijek opasno, jer ne postoji vlast ili režim koji vole prosvjećenost i istinu. Svaka vlast, navodi Pavićević, voli manipulaciju. Svjedočanstvo vremena ipak mora biti istina. Kada sam se uvijek bunio u korist boljega, nikad se nisam bunio i upirao prstom zbog sebe, ali sam razmišljao u kojim vremenima mi to živimo i je li to ideal slobode i sreće. Bio sam siguran da nije i da moja poetika je bila krajnje iskrena, ali nagrada za tu moju poetiku i moju istinu bile su etikete. Znate, vi danas, svi mi živimo u jednom čudnom vremenu, ali vidim da jedan broj vas, ovi stari, pamte i ono drugo vrijeme, staro vrijeme, koje je također bilo čudno na svoj način. I onda se ja pitao, znate, ako u jednoj državi, u jednoj zajednici zavlada nepravda i to se uspostavi kao zakon, imam li ja pravo da ćutim? Imam li pravo da to ne vidim? Ja sam samo bio svjedok jednog vremena, a kažu ljudi da svjedok ne treba i ne smije da laže. To je bila moja maksima. Ja sam bio svjedok tog vremena, činio sve da se ono promijeni na bolje. Nažalost, nisam uspio u tome i mislim da smo samo nazadovali. Kada bi ljudi čitanjem knjiga osvajali kosmičke istine, odgonetnuli bi veliko pitanje što je ideal sreće i života. Pavićević uvjerava da je u vremenu kada pametni zaćute, te kada zavladaju podobni članovi partija, uloga čovjeka da se pobuni i bori za bolji svijet po mjeri svih.
Zemljotres je čine 2,8 jedinice Richterove skale. Registrovan je danas na području Danilovgrada, saopšteno iz Crnogorskog sektora za seizmologiju, Zavoda za hidrometeorologiju i seizmologiju. Zemljotres je zabilježen u 11 sati 22 minuta, a epicentar je bio na dubini od 21 km. Ovaj zemljotres nije mogao izazvati materijalnu štetu u epicentralnom području, naveli su iz Zavoda. Uvaženi gledalci, pratili ste Info Plus, zahvaljujemo vam se na pažnji. Ostanite i dalje s program naše televizije jer se uključujemo direktno u prenos rukometnog derbija Super lige Srbije između Partizana i Šabačke metaloplastike. Također pratite nas i na portalu adria.tv. Uvaženi gledaoci, gledate vremensku prognozu. Danas nas očekuje pretežno sunčano vrijeme, a od sredine dana mjestimično uz malu do umjerenu oblačnost. Tokom noći očekuje se jače na oblačenje. Vjetar će biti slab do umjeren, na sjeveru povremeno i pojačan južnih smjerova. Kada je riječ o temperaturi, jutarnja temperatura vazduha će se kretati od minus 3 do 8, dok će najviša dnevna biti od 11 do 21 stepen. U Podgorici će biti pretežno sunčano. Krajem dana i tokom noći očekuje se jače na oblačenje. Vjetar će biti slab do umjeren južnih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha oko 5, najviša dnevna 19 stepeni. Uživajte u pravom proljećnom danu. Do gledanja!